Kada je bila nominovana da i naravno izađe iz zadruge, Ina je rekla da osjeća neke simptome trudnoće, a naravno produkcija je rješila da ostavi nju u reality programu zadruga da vidi kako će situacija da se i odvija. Sinoć je urađen test, ona je radila test na trudnoću, a ovaj test pokazao je da je negativan i da ona nije trudna. Ali ko zna, nekada i ti testovi znaju da budu prerano urađeni, pa se kasnije ispostavi da je neko trudan. Vidjet ćemo svakako šta će biti u cijeloj ovoj i više nego zanimljivoj situaciji. Test je pokazao da ona nije u drugom stanju. Vidjet ćemo naravno i kako će sve to da se odvija u budućnosti. Zola i ona su razgovarali mali milion puta, vezano naravno i za trudnoću, ukoliko je naravno i bude trudna i sve. Sad, vidjet ćemo kako vrijeme bude odmicalo, šta će sve da se izdešava kada je riječ o Ini i Zoli. Ko zna, možda na kraju krajeva i test naredni koji bude rađen pokaže da je trudna. No, ostavit ćemo na vremenu da saznamo šta će se sve ovdje izdešavati.